Direktor Uprave za indirektno oporezivanje BiH Zoran Tegeltija izjavio je da očekuje da će novi fiskalni sistem, kada bude primijenjen, dati pozitivne efekte na prihode. Tegeltija je istakao da se značajno radi na novom fiskalnom sistemu jer je postojeći star 10 godina. Republika Srpska je duboko ušla u taj proces fiskalizacije. Mislim da onaj sistem kako je zamišljen tjeraće ljude da prikazuju svoje objektivno promete. Činjenica je da je potrebno i građanima da traže svoje fiskalne račune. Međutim, slabost ovog fiskalnog sistema je u ovom trenutku i kada dobijete fiskalni račun, ne postoji garancija da je taj račun evidentiran u poreskoj upravi i da je evidentiran kao vaš promet. Ja vjerujem da će ovaj sistem, kada bude implementiran, dati pozitivne efekte na račune, ali to odmah isto u trenutku znači i prihode. Mada mislim da za opštinu Trebinje, za vas, mnogo važniji je ovaj sistem koji se tiče evidentiranja turista noćenja, jer kroz taj način se evidentira boravišna taksa. Boravišna taksa je izvorni prihod svakog grada, tako će biti izvorni prihod grada Trebinje, a ovo što prikupujemo po osnovu PDV-a je jedna zajednička kasa koja se dijeli po određenim principima.